Užičani i Čajetinci uputili predlog nadležnima da klisura reke Đetinje dobije status zaštićenog područja od lokalnog značaja. U glasniku smo istraživali da li građani sarađuju sa komunalnom policijom. Zbog neispravne skele, meštani pet sela iz okoline Nove Varoši godinama imaju problem sa prelaskom preko Zlatarskog jezera, jedine veze sa ovom varoši. U Priboju usvojen plan investicije za infrastrukturno opremanje Greenfield prostora zone na površini od 5 hektara. Nakon vedrog i hladnog jutra, tokom dana i sunčano i veoma toplo. Dobroveče, pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju televizije LAV. Na početku ste vidjeli najvažnije vesti, a o njima detaljnije u nastavku emisije. Klisura reke Đetinje uzvodno od Užica pa sve do Brane Vruci dobit će status predela od izuzetnih odlika i bit će zaštićeno područje lokalnog značaja. Posle svih usklađivanja očekuje se konačna saglasnost Ministarstva za zaštitu životne sredine, a onda i usvajanje predloga akta u Skupštini grada Užica i Skupštini opštine Čajetina. Ideja o postupku zaštite prirodnog područja kanjona reke Đetinje pokrenuta je još 2008. godine, da bi 2016. Zavod za zaštitu prirode Srbije dostavio studiju zaštite Gradskoj upravi za urbanizam i izgradnju i imovinsko-pravne poslove grada Užica kao nadležnom organu. Sam stepen zaštite, odnosno režimi, su predviđeni studijom o zaštiti koju je radio Zavod za zaštitu prirode i u klisuri Đetinje su dva stepena zaštite, odnosno drugi režim i treći režim zaštite. Svaki za sebe ima određene karakteristike i određene ograničenja u smislu aktivnosti koje se mogu sprovoditi u zavisnosti o kom stepenu govorimo. Zaštitom će inače biti obuhvaćeno 853 hektara, od kojih je 70% u privatnoj i 30% u državnoj svojini. Najveći deo teritorije klisure je na teritoriji grada Užica, a 2% pripada Čajetini. Mi smo sporazumom o pokretanju postupka zaštite sa opštinom Čajetina dogovorili i predlog za upravljača, jedinstvenog upravljača, i to će biti turistička organizacija Užica. Ja kažem, bit će po dobijanju saglasnosti ministarstva na sam predlog akta o zaštiti klisure Đetinje. Opština Čajetina se saglasila sa predlogom upravljača turističke organizacije i nakon toga naša turistička, kada dobijemo saglasnost, postaje upravljač čitavom klisurom, izrađuje određeni program, desetogodišnji program upravljanja klisurom, koji dalje proklamuje i određuje sam sistem ponašanja, aktivnosti i ograničenja u klisuri. Kanjonom Đetinje prolazila je stara Ćirina pruga ka Sarajevu, a danas je najveći deo te trase u dužini od 7,5 km asfaltiran i zabranjen je motorni saobraćaj. Ovo područje inače proglašeno je za drugu najatraktivniju zelenu stazu u Evropi. Čačanka Svetlana Simović, koja živi u centru grada prošle godine, tužila je državu i grad jer se u njenom susedstvu već godinama nalazi ruina i zapušteno dvorište koje je izvor zaraze. Danas je naša sugrađanka predala prijavu komunalnoj policiji koja će, kako su obećali, narednih dana izaći na teren. Kako kaže Svetlana, koja u centru Čačka živi više od 3 decenije, gotovo 15 godina nema miran san. Napušteno dvorište je u zimskom periodu najbezbednije jer nema rastinja, pritom sneg pokrije breg, ali ovako sušno vreme može da prouzrokuje požar, kao i leti zbog nemarnih posetilaca. Njihova noćna druženja, pijančenja, često su bučna do kasno u noć, ostavljajući za sobom smeće, tvrdi Svetlana. Ali njoj najveći problem predstavljaju zmije i pacovi koji redovno prelaze u njeno dvorište. Pa ovde je puno rastinja i, kao što vidite, granje. Ima tu sigurno i zmija. Pacove smo već videli, bacamo otrov koliko se to može, ali ja sam tik uz njih. Moja leđa su od kuće upravo uz ovaj porušeni objekat. Ovde ima toliko posetilaca, hrane, bačene, svega, kao što se i vidi. Prosto imam strah. Isto mišljenje deli i komšinica, koja takođe ima problem. Nažalost, ovo je zaista veliki problem, ne samo za moju komšinicu, nego za sve nas koji se nalazimo u ovom okruženju. Ovo je sramota našeg grada, da se u centru grada nalazi takva jedna deponija, izlaze štakori, ogromni pacovi koje mi moramo da uništavamo kako znamo i umemo. S obzirom na to da problem postoji već godinama, iako je svojevremeno prijavljivala građevinskoj i ekološkoj inspekciji, Svetlana je prošle godine odlučila
odlučila da presavije papir i tuži državu vlasnika zemljišta i grad kao korisnika. A danas je predala prijavu komunalnoj policiji koja nam je potvrdila da je tek obaveštena o ovom slučaju i da će narednih dana postupiti po zakonu. Za fizička lica je predviđena kazna za bacanje smeća u fiksnom iznosu od 5.000 dinara. Ukoliko se naravno ona plati u tom zakonskom roku od 8 dana, to bi bilo 2.500. Zatim za preduzetnika 25 i za pravno lice je 50.000. S tim što tu podleže i kazna za odgovorno lice u pravnom licu u iznosu od 5.000 dinara. A o značaju i ulozi komunalne policije svedoče naši sugrađani. Ja sam zadovoljna njihovim uslugom što se tiče moje ulice u Kralja Petra, tako da iznose se redovno smeće. Ne mislim na smeće, ali njihova kontrola je dobra. Ali ja lično nisam imala prilike ni da ih zovem, niti treba. Jesam jedan put. U slučaju Svetlane Simović, koja živi u centru Čačka, a čija je porodična kuća ugrožena od divlje deponije i ruine naslonjene na njen objekat, dok se ne reši sudski spor, jedino privremeno rešenje vidi da se očisti prostor, koji je ruglo grada i pritom ne gubi nadu. Saradnja komunalnih inspekcija i građana je tema večerašnjeg glasnika. Kako to funkcioniše u lokalnim samoupravama i postoji li međusobna podrška? O tome su istraživali naši reporteri sa kojima je razgovarala današnja urednica Deska Gordana Rajčić. Hvala Bilje, upravo ova priča je bila povod da vidimo kako funkcionišu komunalne službe na području Moravičkog i Zlatiborskog okruga i kakva je saradnja između komunalne policije i građana, naravno u onim mestima gde ona postoji. U Čačku je moja koleginica Danijela Ilić. Daco, na što se građani u gradu na Moravi uglavnom žale kada je komunalni red u pitanju? Goco, kada je reč o radu komunalne policije u gradu na Moravi, njima je u 2017. godini pristiglo 505 prijava zbog narušavanja komunalnog reda. Najčešće prijave bile su zbog bacanja smeća na javne površine, prijavljivanje lokacije na kojima se nalazi divlje deponije, kao i otpuštanje otpadnih voda i fekalija u kanale, odnosno javne površine. Na spisku pritužbi su i pritužbe zbog pasa lutalica. Ono što ističu u ovoj službi jeste da su prošle godine imali jednu prijavu protiv pravnog lica koja je u blizini svoje firme napravilo divlju deponiju. Oni su izdali prekršajni nalog da to pravno lice u što kraćem roku otkloni tu deponiju u svom trošku. U takvim slučajima, ukoliko pravno lice ne postupi po tom nalogu, komunalna policija šalje dopis komunalnoj inspekciji koja izdaje rešenje da to lice u što kraćem roku otkloni tu deponiju o svom trošku, naravno. Ukoliko se ogluši o to rešenje, pravno lice mora da plati kaznu od 50.000 dinara i odgovorno lice u pravnom licu 5.000 dinara. Inače, za bacanje smeća fizička lica plaćaju kaznu 5.000 dinara, a preduzetnici 25.000 dinara. U komunalnoj policiji ističu da je njihova saradnja sa građanima izuzetna, da se građani sami javljaju, da prijavljuju pre svega lokacije na kojima se nalazi divlje deponije, ali i ostale slučajeve narušavanja komunalnog reda. Ono što su takođe još istakli jeste da u gradu na Moravi ima 14 komunalnih policajaca i da to nije dovoljno za ovaj grad. Hvala Daco. U Užicu je moja koleginica Nada Đelebđić. Nado, imaju li Užičani pritužbe na rad komunalnih službi u gradu na Đetinji? Negativnih ocena na rad komunalne policije i komunalne inspekcije uvek ima i mora ih biti, jer su u postupku uvek dve strane, od kojih je gotovo uvek jedna nezadovoljna, poručuju iz ove dve službe. Inače, na području grada Užica postoji 8 komunalnih policajaca i 3 inspektora, a u proseku godišnje njima stigne oko 3.000 pritužbi od strane građana. Dominiraju uglavnom prijave iz komunalnih oblasti, zauzetih javnih zelenih površina, čistoće, buke i saobraćaja, što čini oko 70% zahteva podnetih od strane građana, što je očekivano s obzirom na karakteristike grada Užica kao gusto urbane sredine. Ovaj problem je moguće ostvariti samo uz dobru saradnju građana i komunalne policije i inspekcije i to se pokazalo da ukoliko se pravilno ljudima objasni na problem i ukaže se na posledice, građani protiv koji su podnete krivične prijave to prihvataju u 2/3 slučajeva. Oni koji ne postupe po upozorenju komunalne policije i komunalne inspekcije izloženi su sankcijama, a čak i kada su kazne u pitanju, uočava se da 80% kažnjenih građana prihvati svoju odgovornost. Pozitivno je istaći to da se građani sve više uključuju u praćenje stanja u gradu i
preko društvenih mreža, uglavnom sa komunalnim policajcima i inspektorima, ukazuju na sve probleme koje nastaju u ovom gradu. A inače, ti problemi uvek nisu svi u nadležnosti ni komunalne policije, ni komunalne inspekcije. Ipak ova ukazivanja poručuju iz ove službe vrlo su korisna kao informacija koja završava u javnim preduzećima i drugim nadležnim ustanovama. Možda deluje paradoksalno, kažu iz ove službe, ali mali broj izvršilaca očigledno je doneo i neke pozitivne efekte. A to je potreba da se deluje preventivno, da se na vreme kreće u rešavanje problema i da se sarađuje sa građanima. To su komunalna inspekcija i policija u gradu Užicu shvatili, ali nažalost još uvek dosta javnih preduzeća i drugih subjekata odgovornih za uređenje grada ima koji to nisu shvatili, poručuju iz komunalne inspekcije i komunalne policije. Hvala Nado. A u Prijepolju je moj kolega Alem Rovčanin. Aleme, da li u Prijepolju i Novoj Varoši postoji komunalna policija? Gordana, u Prijepolju i Novoj Varoši komunalna policija još uvek ne postoji. Poslove iz njihove nadležnosti slobodno možemo reći da obavlja komunalna inspekcija u ove dve opštine. Najčešće pritužbe građana i problemi koje komunalni inspektori gotovo svakodnevno pokušavaju da reše u gradu na Limu tiču se nedovoljnog broja kontejnera za deponovanje smeća i njihovo pomeranje sa mesta predviđenog na to gde bi trebalo da stoje. Također, komunalni inspektori kontrolišu i divlju prodaju na trotoarima mimo pijačnih tezgi i mesta predviđeni za to. Oni vrše i merenje buke u ugostiteljskim objektima, kao i kontrolu radnog vremena. Dok se primedbe žitelja u seoskim područjima odnose uglavnom na držanje domaćih životinja tamo gde to nije predviđeno, dok u mestima gde nije izgrađena kanalizaciona mreža, građani se žale na izlivanje fekalnih voda. Da kažem i to da sve te poslove rade u Prijepolju dva komunalna inspektora, dok u Novoj Varoši postoji sve jedan. Hvala Aleme. Čuli ste, poštovani gledaoci, komunalne službe na području Zapadne Srbije imaju pune ruke posla, a mi se nadamo da će sve žalbe građana biti rešene u što kraćem roku i naravno da ćemo na taj način imati i bolje uslove za život. Sada prelazimo ponovo u studio 2 i nastavljamo sa glasnikom. Biljo. A saradnja komunalne policije i građana bila je tema današnjeg glasnika. Hvala Goci Rajičić i našim reporterima, a uskoro nastavljamo i sa ostalim temama. U Požegi 1. februara počinje 5. zimska škola za poljoprivrednike pod nazivom Kako živeti selo. Agrarna politika, zadrugarstvo, subvencije u poljoprivredi, IPART fondovi i inovacije u poljoprivredi teme su o kojima će govoriti poznati stručnjaci iz ove oblasti, a škola će trajati do 3. februara. Neispravna skela za prevoz tereta koju za sobom vuče brod, problem je koji više od 3 godine muči oko 200 domaćinstava ovoga kraja. Ova skela saobraća na Zlatarskom jezeru od Kokinog broda ka 5 sela direktno naslonjenih na Veštačko jezero. Inače, plovilom gazduju Drinsko-Limske hidroelektrane, pa meštani smatraju da bi to javno preduzeće trebalo da otkloni kvar. Nadležni ovaj posao godinama odlažu, pa se rešenju nedaća lokalnih žitelja ne nazire kraj. Nakon što je 1962. godine potapanjem zemljišta nastalo Zlatarsko jezero i hidroelektrana na Kokinom brodu, meštani 5 okolnih sela Trudova, Debelje, Štitkova, Božetića i Tisovice ostali su gotovo bez kopnene veze sa ostatkom Novovaroške opštine. Kako bi donekle ublažili muku žitelja tog kraja, nadležni iz Drinsko-Limskih hidroelektrana ustupili su godinu dana kasnije brod sa skelom za prevoz tereta, koja je 2 puta dnevno saobraćala i prevozila stanovnike ovih 5 sela. Međutim, sada, skoro 6 decenija kasnije, brod i dalje saobraća na istoj relaciji, međutim sa revidiranim redom vožnje i bez skele, koja je prema rečima meštana samo jednom isplovila u poslednje 3 godine, što im zadaje velike nedaće. Pa nama ova skela život znači. Znači, mi sa njom prevozimo drva iz sela kućama u Novu Varoš, Užice, ko gde živi, stoku i poljoprivredne mašine. Ovo da je žena udovica uzela i uradila ovu skelu, napravila bi nego ovo stoji 10 godina, niko to ne dovaće. Brod niko, slabo i njega vidim da upremaju, vidite u kakvom je stanju. Niti vodi ko nama računa. Brod koji je registrovan za 12 osoba i 4 puta nedeljno saobraća, za ove meštane gotovo da ništa ne znači, bez skele kojom su pored osnovnih životnih namirnica neretko prevozili stoku i ogrev. A nama je to život znači, zato što uvek nešto, pregone se drva, pregone se
traktori, ide, leti više naroda, on je brod je registrovan samo za 12 putnika. Znači, a sa skelom može voziti 100 putnika. Mene treba do kuće pola sata s traktorom, a okolo mi treba ceo dan da bi obišao 42 km. Tokom zimskih meseci ovi vredni gorštaci napustaju svoje ognjišta i sa stokom sele u Kokin Brod. Međutim, ta selidba neretko bude kobna po stoku. Ja sa seljama dole krave i nekoliko ovce imam, stavim na kamion. Jedno mi prilike tele uginulo na kamionu. Mi smo pokušali da dobijemo odgovor od nadležnih u Drinsko-Limskim hidroelektranama koje gazduju brodom i skelom i da saznamo kada će doći kraj mukama žitelja pet sela koji koriste vodeni prevoz. Ali Ivko Šaponjić, direktor pogona ovog preduzeća u Novoj Varoši, bez saglasnosti iz Beograda nadležnih iz EPS-a nije smeo da daje izjave za medije. Opštinsko veće Priboja, koje je ujedno i Skupština preduzećima Industrijski parkovi i Slobodna zona Priboj, održalo je svoju sednicu po prvi put u renoviranim prostorijama upravne zgrade u Slobodnoj zoni. Veće je konstatovalo da su potpisivanjem novog ugovora o zakupu sa šestim investitorom ispunjeni ciljevi koji su planirani u prethodnom periodu. Na sednici je usvojen i plan investicija za ovu godinu za infrastrukturno opremanje Greenfield prostora zone na površini od 5 hektara. Opštinsko veće konstatovalo da su zajednički napori Republičke vlade, Razvojne agencije Srbije i lokalne samouprave urodili plodom i da je nedavnim potpisivanjem ugovora sa turskom kompanijom o zakupu 20.000 kvadrata prostora zaokružen prvi deo plana o maksimalnom iskorišćenju kapaciteta Slobodne zone Priboj. Dolazak turske kompanije Flex Academy, mi očekujemo da će u narednih 15 dana krenuti sa proizvodnjom. Obaveze koje su oni preuzeli kao investitori i zakupci prostora od skoro 20.000 kvadrata je da u prvoj godini zaposle 200 radnika, a već u sljedećoj godini 350 radnika. Još jedan investitor je došao u jednom dijelu pogona preseraja, zakupio je nekih 1.000 kvadrata prostora uz obavezu da zaposli nekih 50 radnika. Slobodna zona opravda smisao svog postojanja. Trenutno radi preko 120 radnika, očekujemo u narednih mjesec dana da tu cifru udvostručimo sa kretanjem proizvodnje kod ovog turskog korisnika koji je u slobodnoj zoni. U zakup prostora i dopremanje mašina turska firma Flex Academy, koja se bavi proizvodnjom creva, čeličnih cevi, šupljih profila i fittinga, planira da do kraja godine uposli oko 200 radnika. Poslovno za urtom uređuju dunjanom većog ulkesine. Naša firma se već 25 godina uspješno bavi proizvodnjom svih vrsta cevi i imamo tržište i u Americi i u celoj Evropi. Planiramo da gro naše izvozne proizvodnje instaliramo ovdje u Srbiji u sljedeće 3 godine, a dopremili smo sada samo deo mašina koji će za mjesec dana otpočeti proizvodnju. Na leto očekujemo drugi kontingent mašina gdje ćemo uposliti oko 200 radnika. Uz početak rada u punom kapacitetu kod svih 6 stranih investitora ove godine očekuje se i pokretanje proizvodnje u FAP-ovom pogonu Preseraj, koji se nalazi u okviru prostora slobodne zone i koji sa najvećim Millerovim presama na Balkanu ima najozbiljnije izvozne potencijale i predispozicije za otvaranje novih radnih mesta. Grad Užice radi posticanja očuvanja i obnove što većeg broja fasada stambenih zgrada donelo je odluku da sufinansira obnovu fasada stambenih zgrada po zonama na području grada Užica. Ostatak sredstava do pune vrednosti radova sufinansiraće stanari zgrada. Odlukom o sufinansiranju rekonstrukcije fasada, grad Užice je prošle godine započeo važan posao – ulepšavanje grada. Nekoliko zgrada je realizovalo radove, što je po rečima predstavnika grada dosta dobar odziv, s obzirom da je Užice prvi grad u Srbiji koji je doneo takvu odluku. Od planiranih 7 miliona dinara, prošle godine utrošena su 2, a ove godine za rekonstrukciju fasada biće izdvojeno 23 miliona dinara. Ove godine idemo, na prvoj narodnoj skupštini idemo sa izmenama odluke gdje ćemo uključiti neke nove stvari koje će biti predmet rekonstrukcije fasada. Konkretno do sada, na primjer, zamena oluka, okapnica i tih drugih stvari koje suštinski čine sastavni deo fasada, a i kada do sada nisu bile predmet subvencionisane učešća grada, međutim, izmenama odluka i to postaje deo onoga što će grad kofinansirati. Odmah nakon usvajanja odluke za ovu godinu biće raspisan konkurs koji će biti otvoren 2 mjeseca, kako bi skupštine stanara imale dovoljno vremena da prikupe potrebnu papirologiju i učestvuju na konkursu. I novi zakon o stanovanju sada obavezuje stanare da više pažnje posvete izgledu, ali i bezbednosti svojih zgrada.
i apel na njih da ovaj konkurs iskoriste kao priliku da dođu do sredstava koje bi će im u jednom momentu, ako ne iskoriste sada, svakako biti njihova obaveza. I ove kao i prošle godine stanarima će na raspolaganju biti javno preduzeće Stan, koje će beskamatno na više mesečnih rata od 24 do 36 vršiti usluge rekonstrukcija fasada. Inače, grad Užice također finansira objekte koji su pod zaštitom države i to sa 80%. Jedan takav objekat, poznatiji kao Novakovića kuća i koji je godinama izgledao ruinirano, što nimalo nije bila lepa slika ni ponos grada, dobio je novu fasadu. U narednom periodu biće rekonstruisan i trotoar oko nje. Izmestit će se postojeće taksi stajalište, tako da će na tom prostoru nastati mini trg. Apelacioni sud u Beogradu doneo je prvu pravosnažnu presudu po kojoj banka nema pravo da naplaćuje trošak obrade kredita, odnosno proviziju za obradu kredita. U rešenju objavljenom na portalu Udruženja za zaštitu bankarskih klijenata Efektiva navodi se da je jedna tužena banka neosnovano naplaćivala proviziju na ime obrade kredita. Prema rešenju objavljenom na web sajtu Efektive, tužena banka je obavezna da klijenta obešteti u iznosu od 3689 švajcarskih franaka sa kamatom, počev od 2006. do 2012. godine, a na ime provizije koju je neosnovano naplaćivala. A zbog epidemije malih boginja koja u Srbiji vlada od oktobra počinje vakcinacija MMR vakcinom zdravstvenih radnika. Vakcinacijom će biti obuhvaćeni svi zdravstveni radnici rođeni od 1971. do 1989. godine koji nisu vakcinisani ili su nepotpuno vakcinisani. Obavljena je preraspodela vakcina po zdravstvenim ustanovama i počinje vakcinacija, rečeno je novinarima u Ministarstvu zdravlja. Kako kažu, očekuje se i donacija MMR vakcina Svetske zdravstvene organizacije. A kolike su šanse da se zarazimo morbilama, koje su najrizičnije grupe, kakve su komplikacije ove bolesti, neke su od pitanja na koja je dala odgovor pedijatar Doma zdravlja Čajetina, doktorka Biljana Pantović-Vučinić. Male boginje ili morbile može da dobije svako ko nije vakcinisan, a veće šanse da od njih obole imaju i svi koji su primili samo jednu dozu MMR vakcine. U velikom riziku su pacijenti koji imaju oslabljen imunosistem zbog prisustva malignih bolesti i lečenja hemioterapijom. Kada je reč o vakcinaciji, kod nas u Srbiji je počela 1970. znači sa tim godištem, ali jednom dozom. Od 80. godine se vakciniše sa dve doze, što je, može se reći, kompletno vakcinisana. E sad, imunitet zavisi od toga i od same ličnosti, od onog ko primi vakcinu i od toga da li ste kompletno ili nekompletno vakcinisani. Prva doza vakcine se prima u uzrastu od 12 do 15 meseci, druga na polasku u školu. Male boginje su opasne ne samo što ostavljaju organizam sa oslabljenim imunitetom, već i zato što sa sobom nose brojne komplikacije. Mogu biti u slučaju morbila od onih blagih kao što je upala uha, preko pneumonija koje se mogu čak i smrtno završiti i možda najteže encefalitisa koja se javlja negde u 1:1000 slučajeva onih koji obole, znači upala mozga. To bi bila najteža komplikacija. Prema posljednjim podacima u Srbiji zajedno sa opštinama na Kosovu i Metohiji ima oko 1300 obolelih, od toga je 95% nevakcinisanih ili nepotpuno vakcinisanih. Među obolelim su i zdravstveni radnici, pa se trenutno razmatra njihovo vanredno vakcinisanje. Ovde u našoj opštini praktično nemamo nevakcinisanih. Nama je obuhvat skoro 100%. Imamo nekoliko dece koje imaju medicinske kontraindikacije za primanje ove vakcine i imamo možda 3-4 ukupno nevakcinisanih, što je zaista mali broj. Doktorka Pantović-Vučinić ističe da sve osobe koje nisu vakcinisane, a starije su od 40 godina, mogu da se jave svom izabranom lekaru i prime vakcinu. Na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Užicu večeras u 20 časova počela je plesna predstava Macbeth po motivima Viljama Šekspira u izvođenju Bitef Dance kompanije. Koreografija je poverena mladom koreografu Milošu Isailoviću, kompozitor je Draško Adžić, dramaturgiju je uradila Jelena Kajko. Plesna predstava Macbeth nastavak je repertoarske politike ove kompanije koja ima za cilj da publici predstavi nove pravce razvoja plesnog teatra kroz dela svetske književnosti. Do sada su realizovani Šekspirovo Otelo, Danteova božanstvena komedija, Molijerov Don Juan, Aristofanove ptice. Gledajte Glasnik, ostanite sa nama, uskoro govorimo o sportu.
Vreme je za pravi špricer. Vreme je za desetku. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužba. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Sokovi od voća. Lavita Premium. Fudbaleri borca su danas na pomoćnom terenu sa veštačkom travom odigrali drugi kontrolni meč u sklopu priprema za prolećni deo prvenstva. Posle Kragujevačkog Radničkog 1923, koji ih je na svom terenu savladao sa 2-1, crveno-beli su odmerili snagu sa Ljubičkim Poletom. Posle 90 minuta velike borbe na svakom delu terena, baš kao da je u pitanju takmičarska utakmica, rezultat je glasio 1-1. U prvom poluvremenu trener Čačanskog superligaša Igor Spasić poslao je na teren 11 igrača za koje u ovom trenutku smatra da zaslužuju status startera. Zbog laše povrede nije mogao da računa na usluge brazilskog internacionalca Lime Mateusa, dok se golman Vladimir Bajić još uvek oporavlja posle nešto teže povrede stopala. Rukovodstva borca i Poleta nedavno su postigli sporazum o tehničkoj saradnji, čime su Grebići praktično i zvanično postali filijala crveno-belih. Ta činjenica, međutim, nije nimalo impresionirala igrače jednog i drugog kluba, pošto su od samog početka utakmice vodili pravi mali rat za svaku loptu i za dominaciju na svakom pedu terena. Borac je sredinom prvog poluvremena došao u vođstvo posle sjajne reakcije Veljka Bogićevića. U nastavku susreta šansu su dobili igrači iz klupe iz obe ekipe. Borac je stvorio dve sjajne prilike, ali ih nije realizovao i na kraju je za to bio kažnjen izjednačujućim golom Milekića. Nama je trebala jedna druga provera koja nama više znači zbog ovih mlađih igrača, jer imamo i sutra utakmicu, tako da smo hteli svima da pružimo šansu, pogotovo ovim dečacima koji su priključeni prvom timu. To znači, mislim, ove mladince koji su sasvim korektno to odradili. Mi smo tek na početku pripreme, znači zamerki sigurno ima mnogo, ali najbitnije je bilo danas da se istoče i da čisto ostaje do prvu utakmicu. Nama je osmi dan priprema. Krenuli smo polako, eto, tek je taj uvodni deo, da kažem, malo tek smo dohvatili loptu i značila nam je utakmica čisto da se istračimo. Ekspedicija borca sutra putuje u Staru Pazovu gde će odigrati treću kontrolnu utakmicu i to protiv Radnika iz Surdulice. U američkoj NBA ligi igrač Chicago Bullsa Nikola Mirotić očekuje ovih dana da sazna da li će biti trejdovan u prelaznom roku. Umeđu vremenu igra odlično za svoj tim. Ekipa Chicago Bullsa imala je dobru šansu da pobedi LA Lakerse na domaćem terenu, kada se posle velikog zaostatka oporavila je povreda manje od 3 minuta do kraja utakmice. Ali ipak nisu uspjeli i Lakersi su pobedili rezultatom 108-103. Trener Los Angelesa Luke Walton imao je razloga za zadovoljstvo na konferenciji za štampu, jer je ovo za njih bila četvrta uzastopna pobjeda. Najviše poena za Bullse, 18, postigao je Nikola Mirotić, koji ovih dana razmišlja o tome da li će biti trejdovan do 8. februara. Znam da je moje ime mnogim mestima i znam da je ima tu ekipa par jako interesantnije koji se zainteresovani za mene, ali vidjet ćemo, sigurno sam će mu doneti jednu odluku šta je najbolje prvo Bulls i šta je najbolje za njih i na kraju ja šta je najbolje za mene. Ono što mogu ja da kontrolišem jeste da ja igram dobro i ostalo ćemo vidjeti šta će biti. Većina srpskih igrača trenutno je u zapovjednoj konferenciji NBA lige i dolaze ovdje u Chicago samo jednom godišnje. Tako 9. februara ovdje igra Nemanja Bjelica, 13. marta Miloš Teodosić, a 21. marta Nikola Jokić. Za televiziju Live iz Chicago, Aleksandar Žigić. Atletičari kluba Mladost iz Užica osvojili su medalje na nacionalnom šampionatu koji je proteklog vikenda održan u Beogradu. U trci na 800 metara treće mesto zauzeo je Pavle Đurđić, dok je u trci na 1500 metara zauzeo peto mesto. U konkurenciji juniorki u trci na 800 metara Aleksandra Jovanović je zauzela četvrto mesto, dok je u trci na 1500 metara bila peta. Već narednog vikenda atletičare Mladosti očekuje državno prvenstvo za seniore, koje će također biti održano u Beogradu. A
U Srbiji u sredu jutro vedro i hladno, ponegde sa mrazom, a u dolinama i kotlinama sa maglom. Tokom dana u svim predjelima biće sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar. Detaljnije o vremenu u narednim minutima. U sredu jutru slab mraz i moguće magla, a tokom dana relativno toplo sa sunčanim periodima i malo oblaka. Vetar slab, južni i istočni. Pritisak iznad normale i u opadanju. Minimalna temperatura od minus 4 do minus 2, a maksimalna dnevna od 10 do 13 stepeni, na Zlatiboru i Tari do 9 stepeni. U četvrtak toplo uz umeren južni vetar i duže sunčane periode. U petak na oblačenje sa kišom, zahvata najpre sever Srbije, a tokom dana i ostale krajeve uz zahlađenje na severu. U subotu hladnije sa susnežicom i snegom, osim u Vojvodini gde će padavine prestati. U nedelju ujutru slab mraz, a tokom dana sunčani periodi. Na kraju glasnika da se podsjetimo o najvažnijih vesti. Užičani i Čajetinci uputili predlog nadležnima da klisura reke Đetinje dobije status zaštićenog područja od lokalnog značaja. U glasniku smo istraživali da li građani sarađuju sa komunalnom policijom. Zbog neispravne skele, meštani pet sela iz okoline Nove Varoši godinama imaju problem sa prelaskom preko Zlatarskog jezera, jedine veze sa ovom varoši. U Priboju usvojen plan investicije za infrastrukturno opremanje Greenfield prostora zone na površini od 5 hektara. Nakon vedrog i hladnog jutra, tokom dana i sunčano i veoma toplo. Večeras u 21 čas na našem programu možete pogledati emisiju Forum u kojoj će gosti biti Bojana Božanić, članica inicijativnog odbora Zdrave Srbije iz Čajetine, Neđo Jovanović, zamjenik šefa poslaničkog kluba SPS-a Skupštine Srbije, Ostoja Mijailović, koordinator SNS-a za Moravički okrug i narodni poslanik u Skupštini Srbije i Vladica Gavrilović, šef odborničke grupe Nove Srbije u Skupštini grada Čačka. Tema emisije je da li se i oko čega u zapadnoj Srbiji mogu pomiriti vlast i opozicija u interesu građana. Autor i voditelj Tanja Vuković. Toliko u glasniku. Hvala na pažnji i želim vam prijatno večer.